Forum privrednika je jedinstven u Srbiji jer okuplja 4 udruženja i pridružene članove i sve njihove aktivnosti imaju izuzetnu snagu, a njihova realizacija je lakša i efikasnija. Pogotovo sa aspekta što forum u svojim statutarnim dokumentima na neki način ističe one privrednike koji su učinili poseban doprinos u razvoju privrede, a i drugih aktivnosti vezani za lokalnu zajednicu, što je nama posebno drago. Ovogodišnji dobitnik nagrade za poslovnu izuzetnost je Dragan Čakarević ispred firme Euroline, koja posluje već 30 godina. Zahvaljujući porodičnom radu firme, firma je opstala, imamo oko 180 zaposlenih. Nagrada je, pored toga što godi, i obavezujuća, tako da moje iskustvo ću sigurno preneti na mlađe generacije, kako u mojoj kući, u mojoj firmi, tako i na mlađe ljude koji su u ovom gradu. Drugi dobitnik priznanja je Dragiša Radulović, koji firmu Baubild vodi od 2015. godine, u okviru koje postoji konsultantska kuća, a orijentisana je na proizvode koji su završni u građevini. I uspeli smo za ovih 7 godina da postanemo najveći proizvođač na Balkanu, a ove godine sam išao u Rumuniju, Mađarsku i već smo našli saradnike za Evropsku uniju, tako da mislim da ćemo postati vrlo brzo i region, malo veći igrači u okvirima Evropske unije. Ova nagrada je jako značajna. Mi smo, da kažem, firma koja je u rangu naših kolega, vodi se kao jedna od mlađih firmi, ali smatram da smo za tih 7 godina jako puno uspeli. Naravno, kad su kolege koji su sa 30-35 godina radnog staža i vođenja firmi predlože za takvu nagradu, to zaista ovako ima jednu malo veću težinu. U narednom periodu forum otvara temu koja se odnosi na aktivnosti za poboljšanje privrednog ambijenta izmenom zakona u privrednim komorama, kako bi se stvorili bolji uslovi poslovanja za mikro, mala i srednja preduzeća, kao i formiranje privredne zone za domaću privredu.